Rešavanje stambenog pitanja za izbegla lica koja žive na teritoriji opštine Stara Pazova se nastavlja. Podsetimo, zahvaljujući sredstvima iz Republičke vlade i pomoći koju pruža lokalna samouprava, u prethodnom periodu je realizovano mnogo programa zbrinjavanja i trajnog rešavanja stambenog pitanja izbeglih lica. U okviru budžetskog projekta koji finansira Vlada Republike Srbije, a opština sufinansira sa 10% sopstvenih sredstava, u zgradi opštine donatorske ugovore potpisale su dve porodice. Obrat Kljajić Perić, koji je pre 20 godina došao iz Knina, sada će se trajno nastaniti u Novoj Pazovi, a Velibor Knežević, rodom iz Sarajeva, sada će kupiti porodičnu kuću u Staroj Pazovi. Ovi smo ljudi izišli u susret, spustili smo cijenu kuće, dosta jeste malo švapska, ali je dobra. Malo sam ja pripomogao njegovom ocu i tako su oni izišli fair prema meni i tako da sam sad ja vraćam onaj stan u Banovcima, što sam dobio pre. A ovdje ću sad skućiti na selu. Mnogo nam znači, pošto od 92. godine od izbijanja rata nismo nikad bili u svome domu. To će nam mnogo značiti sada za mene i moji porodice. Sredstva koja je opština obezbijedila. Donacija iznosi 9.500 evra, s tim što budući vlasnici kuća imaju pravo na doplatu od 50%, a dobijaju i paket građevinskog materijala u vrednosti od 1.500 evra. Ovakvih programa će biti još, a trenutno su u toku republički javni pozivi lokalnim samoupravama.